U osnovnoj školi Milije Nikčević održana je priredba u čast 40 godina postojanja. Pored velikog broja učenika i roditelja, jubileju su prisustvovali predstavnici opštine Nikšić i porodica Nikčević. Direktorica Nataša Kujundžić podsjetila je da je škola iznjedrila veliki broj uspješnih pojedinaca koji su karijere ostvarili u različitim oblastima. Danas obilježavamo značajan jubilej. 40 godina rada škole, pune 4 decenije istrajavanja u građenju ugleda i imena, o čemu najbolje svjedoče brojne uspješne generacije naših učenika. Danas smo ponosni na to što su iz naše škole izašla mnoga značajna imena iz oblasti kulture, umjetnosti, nauke, politike i sporta. Ponosni što u ovoj ustanovi mnogi prešli početni i glavni prag, preko kojeg su dalje dosegli punoću slobode i kreativnosti koje kvalitetno obrazovanje i vaspitanje obezbjeđuje. Po riječima direktorice, ova obrazovna ustanova može se pohvaliti i organizacijom važnih manifestacija i projekata. Između ostalih, tu je i opštinsko takmičenje iz matematike koje je prvi put organizovano u školi. Uključeni smo u različite edukativne programe i projekte, od kojih ću navesti samo neke. Projekat Kvalitetno obrazovanje za sve u Crnoj Gori. Projekat Budimo pripremljeni. Integracija ključnih kompetencija. Projekat Unapređivanje kvaliteta, inkluzivnosti i obrazovanja u digitalnom okruženju. Škole za 21. vijek. Eko škola. Sedmica globalnog obrazovanja Centar Sjever-Jug. Proslava Evropskog dana jezika, posjete izvornika govornika, udruženje nastavnika engleskog jezika Crne Gore Elta. Učenici osnovne škole Milija Nikčević postižu zapažene rezultate na opštinskim, državnim, ali i međunarodnim takmičenjima. Nastavnici u saradnji sa djecom trude se da što više animiraju učenike i uključe ih u van nastavne aktivnosti za što kvalitetniji njihov, ali i rad ove ustanove. Svečanost povodom 40 godina rada osnovne škole Milija Nikčević upotpunili su učenici kroz muziku, igru i pjesmu.